Poštovani gledalci, dobroveče u novostima televizije K3. Vijesti dana. SDA i DF postigli visok stepen saglasnosti, traže se koalicioni partneri. Savez za promjene sakupio potpise 36 narodnih poslanika za inicijativu za formiranje vlasti. Derventa, asfaltiranje puteva u 5 mjesnih zajednica, vrijednost projekta 150.000 maraka. Srbija, uhapšen Dragoslav Kosmajac i još 7 ljudi. 25 godina od pada Berlinskog zida. Sutra sunčano i toplo, Banja Luka će biti najtopliji grad Evrope. U zgradi predsjedništva Bosne i Hercegovine u Sarajevu oko 17 časova počeo je sastanak delegacija stranke Demokratske akcije, Demokratske fronte i Saveza za promjene o formiranju vlasti na državnom nivou. Sastanku između ostalog prisustuju predsjednici PDP-a Mladen Ivanić, NDP-a Dragan Čavić, SDS-a Mladen Bosić, DF-a Željko Komšić te zamjenik predsjednika SDA Bakir Izetbegović. Ranije danas održan je sastanak delegacija SDA i DF-a kada je potvrđen usmeni dogovor o koaliciji na nivou BiH, a sada se očekuje potvrda dogovora sa SDS-om i njegovim partnerima. Zamjenik predsjednika SDA Bakir Izetbegović i predsjednik Demokratske fronte Željko Komšić istakli su da je postignut visok stepen saglasnosti o svim bitnim pitanjima u Bosni i Hercegovini. Ističući da na sastanku nije potpisan nikakav dokument, Izetbegović je na konferenciji za novinare rekao da se traže koalicioni partneri koji će biti spremni za promjenu odnosa prema BiH, narodu i reformskim procesima. I u tom smislu smo se fokusirali na to da se tri stvari faktički rješavaju već u startu. Jedno je koordinacioni mehanizam za pregovore sa EU, drugo je konačno knjiženje perspektivnih vojnih lokacija, dakle koje bez potrebe čeka već godinama, i treće na insistiranje DF-a je izmjena zakona o PDV-u kako bi se olakšalo privrednicima. Sve sa ciljem da im se da zamaha i za novo upošljavanje, za nove investicije i za razvoj. Dakle, to je bila tema razgovora. Naravno, uvijek se mora voditi računa o procedurama, kako se to rješava, kako dolazi do promjena propisa, kako dolazi do donošenja novih propisa. Političari u Bosni i Hercegovini treba da budu svjesni stanja u zemlji i da ponesu dio tereta, ne vodeći računa o popularnosti nekih mjera, ističe Komšić. Jer konačni rezultat mora biti nešto što će biti daleko bolje od ovoga što sad imamo i što će ljudi u Bosni i Hercegovini osjetiti kao boljitak, a ne mi koji stojimo ovdje pred vama i koji ćemo vjerovatno stajati u narednom mandatnom periodu. Upitani da li očekuju da će lider HDZ-a BiH Dragan Čović izdati partnerstvo sa predsjednikom SNSD-a Miloradom Dodikom, i Izetbegović i Komšić ocijenili da Čović želi promjene u BiH i da će raditi u interesu svog naroda. Ne bismo išli ni u šta što nije dogovoreno sa gospodinom Čovićom i sa HDZ-om, ali računamo naravno na racionalan, ne na iracionalan pristup. Još uvijek se nismo odlučili kako i šta, ali ako krenemo sa savezom za promjene, ne bi se smjelo desiti da vitalni nacionalni interes Hrvata u Bosni i Hercegovini bude opstanak Milorada Dodika. Izetbegović je na kraju ocijenio da SDA i DF skoro identično gledaju na prioritete, stabilizovanje javnih financija, smanjenje javne potrošnje na svim nivoima vlasti, oporavak privrede i zapošljavanje, integrisanje u Evropskoj uniji, perspektivnu vojnu imovinu, efikasnu borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala, realizaciju aneksa 7 Dejtonskog mirovnog sporazuma, obezbeđivanje ravnopravnosti naroda i građana te imenovanja. Predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović smatra da SDA i Demokratski front, koji su danas u Sarajevu razgovarali o formiranju vlasti na nivou BiH, igraju neku igru da malo zaokrenu stvari, te ocijenio da je predsjednik SNSD-a Milorad Dodik u stanju da formira vlast u Srpskoj. Prema njegovim riječima, onaj ko bude imao vlast u Srpskoj, kogoto bio, bit će partner HDZ-a BiH. Komentarišući izjavu zamjenika predsjednika SDA Bakira Izetbegovića, koji je poslije današnjeg sastanka rekao da ne bi se smjelo desiti da Čoviću vitalni nacionalni interes Hrvata bude Dodik, lider HDZ-a je konstatovao da u toj izjavi ima izvjesne doze provokacije, ali da on neće na to nasjedati.
Svih 36 narodnih poslanika novog saziva iz političkih partija Saveza za promjene danas su u Bijeljini potvrdili da jedinstveno nastupaju u ozbiljnoj namjeri da formiraju izvršnu vlast u Republici Srpskoj. Sa ovog sastanka upućen je poziv svim drugim strankama koje žele promjene da im se priključe i sa prikupljenih 42 potpisa da formiraju skupštinsku većinu i upute predsjedniku Republike Srpske prijedlog za dodjelu mandata za sastavljanje nove vlade. Savez za promjene je jedinstven, to su potvrdili svi poslanici, njih 36 iz ovog političkog bloka. Po njihovim najavama odlučni su da formiraju izvršnu vlast u Republici Srpskoj da bi krenuli sa ozbiljnim reformama u društvu. U Savezu su sigurni da mogu obezbijediti taj kapacitet. Postoji apsolutno jedinstvo 36 poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Dogovorili smo se da počnemo prikupljati potpise za inicijativu prema predsjedniku Republike Srpske za dodjelu mandata za sastavljanje nove vlade. Očekujemo da će se na ovih 36 naših već prikupljenih potpisa priključiti i ostali, da imamo 42 plus potpisa i da napokon dođe do promjena u Republici Srpskoj i da pokušamo Republiku Srpsku izvući iz ovakve krize, ovakvog blata u koje se zaglavilo. 6 otvorenih mjesta za priključivanje inicijativi Saveza za promjene. Mi nismo rekli iz kojih partija, ovo je otvorena lista. Znači, svi su dobro došli. Koji žele promjene u Republici Srpskoj? Mi smo imali i razgovore sa domovinom. Domovina ima otvorena vrata da se priključi skupštinskoj većini. Ovaj skup bio je najbolji demant svim špekulacijama lidera SNSD-a Milorada Dodika da su navodno neki poslanici iz ovog bloka prešli da podrže kandidate SNSD-a i njihovih partnera, istakao je Bosić. Sve špekulacije i priče koje su kretale od Milorada Dodika da članovi parlamenta iz grupacije Saveza za promjene s njim pregovaraju, da on ima 45 ili ne znam koliko poslanika, jednostavno nisu tačne, i evo danas na ovom sastanku smo jasno pokazali da je opozicija dosadašnja, prijašnja opozicija jedinstvena i da u stvari postoje problemi u koaliciji koju kontrolišu Milorad Dodik, Marko Pavić i Petar Đokić. Ubeđeni smo da u ovom trenutku Milorad Dodik i njegova koalicija nema 42 potpisa. Za sada bez dogovora ko bi mogao biti mandatar. To zavisi od razgovora. Vi znate da smo mi čak i nudili nekim drugim strankama i drugim ljudima da budu mandatari. Oni bar za sada nemaju hrabrosti da to učine, ali vjerujem da će se politička situacija vrlo brzo mijenjati. Savez za promjene neće se uhvatiti na Dodikove priče da je on taj koji isključivo bira mandatara, istakao je Bosić. Milorad Dodik mora dodijeliti mandat onome ko sakupi skupštinsku većinu. Da špekulacije i poruke koje on šalje da je to njegovo lično pravo kome će dodijeliti mandat nemaju veze sa demokratijom i demokratskim procesima. Znači, onaj ko bude imao 42 poslanika i potpisa, on će dobiti mandat za sastav nove vlade. Sve ostalo bi bilo opstrukcija institucija i demokratije u Republici Srpskoj. Bosić je na kraju ubijeđen da do toga ipak neće doći. Četiri muškarca teško su povređena noća su tuči i pucnjavi ispred jednog ugostiteljskog objekta u Istočnom Sarajevu. Potvrđeno je u Centru javne bezbjednosti Istočno Sarajevo. U tuči i pucnjavi povređeni su Benjamin Mujagić, Senaid Mujić, Dragiša Kenjić i Bojan Ninković. Tuča se dogodila oko 4 časa ujutru ispred ugostiteljskog objekta. 20-godišnji Benjamin Mujagić dobio je povrede nožem u leđa, Senaid Mujić povrede nožem u leđa i grudni koš. Pripadnici obezbeđenja diskoteke Dragiša Kenjić ranjen je u nogu vatrenim oružjima, Bojan Ninković zadobio je povrede glave od udarca tvrdim predmetom. Motivi tuče i pucnjave nisu poznati. Izvršen je uviđaj u prisustvu dežurnog tužioca i u toku je uzimanje većeg broja izjava i naravno da ćemo nakon izjava svjedoka i očevidaca imati više detalja za javnost i naravno znati o čemu se zapravo radilo i šta je bio motiv ovog događaja. Mujagić i Mujić su hospitalizovani u Sarajevsku klinički centar Koševo i obojica su životno ugroženi. Kenjić i Ninković su u bolnici Kazindo i u stabilnom su zdravstvenom stanju. Od 1. januara naredne godine i u Bosni i Hercegovini stupaju na snagu propisi o liberalizaciji tržišta električne energije. To će omogućiti da svi potrošači struje imaju pravo i mogućnost da izaberu svog snabdjevača.
Još prije skoro 10 godina Bosna i Hercegovina je potpisala ugovor o uspostavi energetske zajednice jugoistočne Evrope, međunarodnom ugovoru koji je i za Bosnu i Hercegovinu obavezujući. Potpisani ugovor obavezuje aktere u mrežnoj gasnoj energiji u oblasti obnovljivih izvora energije, u oblasti konkurencije i zaštite okoline. Ugovor za električnu energiju ratifikovan je u junu 2006. godine i od tada se primjenjuje. Međutim, pored ovog pravnog okvira postoji zakon o električnoj energiji na nivou entiteta. Upravo taj dokument daje pravo entitetskim regulatorima da otvore tržište. Shodno svojim ovlašćenjima i navedenim pravnim okvirom, regulator je razradio određene podzakonske akte koje bi formalno pravno omogućili otvaranje tržišta još i ranije, znači počeo od 2008. godine. Izvršena su određena usklađivanja opštih uslova za isporuku snabdijevanja električne energije, gdje je pretpostavljena mogućnost liberalizacije, otvaranja tržišta i zaključenja ugovora, a poslije toga donijela je jedan akt koji se baš odnosi na tu oblast, a to je pravilnik o kvalifikovanom kupcu. Kvalifikovani kupci su oni koji imaju mogućnost da promijene snabdjevača bez ikakvih posljedica. Pravilnik o kvalifikovanom kupcu dorađivan je u decembru 2011. a na snagu je stupio tokom 2012. Kojim je praktično i promovisana ta liberalizacija otvaranja tržišta u smislu da su sve kategorije potrošnje koje se odnose na industrijske potrošače, a to su rečeno stručnim rječnikom kategorije potrošnje na 110 kV na atmosferskom nivou, na 35 kV i na 10 kV postali kvalifikovani kupci i mogli su i imali mogućnost i formalno pravne pretpostavke shodno ovim zakonskim propisima koje sam pobrojao da promijene snabdjevača ukoliko je to povoljnije za njega. Međutim, to se nije dešavalo, očigledno iz razloga što su sadašnji dominantni snabdjevači, to su tri elektroprivrede u Bosni i Hercegovini, odnosno elektroprivreda Republike Srpske u Republici Srpskoj, imali povoljnije cijene od ostalih snabdjevača. Kako bi se otvorilo tržište električne energije, bilo je potrebno licencirati snabdjevače električnom energijom u oba entiteta. Oni imaju adekvatne dozvole, licence, kod nas se zove dozvola za snabdjevanje trgovinom električnom energijom, koju posjeduje 6 korisnika, a u federaciji ih već ima 18 i svi oni mogu da trguju, odnosno snabdjevaju krajnje kupce na tržištu Bosne i Hercegovine. To su bile neke formalno pravne pretpostavke, a pokušao sam da objasnim razloge zbog čega nije dolazilo do promjene snabdjevanja. Uglavnom ključni razlog povoljnost cijene koju nude još uvijek dominantni snabdjevači u odnosu na ove tržište. I dalje je dakle otvorena mogućnost licenciranja novih snabdjevača električnom energijom, ali kako za sada stvari stoje, od 1. januara naredne godine niko neće mijenjati svog snabdjevača imajući u vidu da sve tri elektroprivrede za sada imaju najpovoljniju cijenu električne energije. Na konferenciji Međunarodno-naučnog istraživačkog projekta Brown Info, metodološki okvir za uspostavljanje baze podataka zapuštenih i neiskorištenih prostora održanoj u Banja Luci, predstavljene su ideje kako bi mogli da se izgrade novi pogoni. A o tome koliko bi neke od tih ideja mogli da koštaju, niko ne zna, kao ni kada bi se moglo krenuti sa radom. Zapuštenih prostora u Republici Srpskoj ima na pretek, što se ne bi moglo reći i za novac da se neko usudi i dovede sav taj nered u red i pokrene nove pogone, a samim tim otvori nova radna mjesta te ojača našu napaćenu privredu. Za sada je sve to samo slovo na papiru. Dekan Banjalučkog arhitektonsko-građevinskog fakulteta Milenko Stanković objašnjava da je u saradnji sa Bečkim tehničkim fakultetom i Koruškim univerzitetom za arhitekturu i urbanizam sačinio pilot projekat lokacije Čajevec u centru Banja Luke i njene regeneracije i restauracije. Pozvan je i bankarski sektor da sve ovo podrži kreditima, i ne samo banke, već i lokalne zajednice i vlada. Svi građani Banja Luke znaju i za sportski teren Čajevca, i za hotel Čajevac, i za zgrade Čajevca, i Čajevac je dao mnogo centru i identitetu grada Banja Luke i red je da i mi se odužimo na taj način. Najčešće su to bili u društvenom vlasništvu, kako je to bilo, međutim imate i propalih investicija, ima i privatnih, koji znači, evo, dovoljno je pred aerodromom da pogledate i onu lokaciju koja je započela. Znači, tu je zaista širok spektar i vrlo slojevito, ali jednostavno
nikad niko to nije ni sabrao ni pogledao. Ne samo što ovakvi prostori ružno izgledaju, već predstavljaju i ozbiljnu opasnost za ljude i okolinu. Podršku ideje arhitekata dali su predstavnici Njemačkog društva za međunarodnu saradnju GIZ, koji su pomogli izradu priručnika za uspostavljanje interaktivne baze podataka Brownfield lokacija. U Republici Srpskoj, kažu, može se dosta toga uraditi. GIZ, Njemačko društvo, je podržala obuka u roku od 2 godine. To smo zajedno radili sa Ministarstvom industrije, energetike i RARS-om, Agencijom za male i srednje preduzeće. Potencijala ima dosta, ali to sve treba da se obradi. To su dugo procese, ali meni je drago da smo počeli sad prvi korak za tim priručnikom. Nadati se da ovaj projekat neće i ostati samo mrtvo slovo na papiru i da će se uz podršku nadležnih uraditi nešto da prostori u Srpskoj koji su nekada bili ponos ne budu sramota. U Derventi je i dalje nastavljeno asfaltiranje puteva. Novi asfalt dobili su mještani Gornjih Cerana, Velike Sočenice, Crnče, Donje Osinje i Osinje. Vrijednost projekta je 150.000 maraka. Mještani svih ovih mjesnih zajednica južnog dijela opštine Derventa srećni su jer konačno imaju asfaltirani put pre svojih kuća. Čekali su dugo i, kako kažu, dočekali. Zahvalni su lokalnoj zajednici što je ispunilo obećanje. Put je prevashodno bitan za sve, put je osnova za život. Ja mislim koliko toliko da će se ovom stanovništvu ovdje koje je ostalo da živi olakšati naravno život, pošto ovi ljudi svi ovdje imaju poljoprivredne mašine i tehniku. A ovaj put stvarno je bio dotrajao i bilo ga teško održavati. Evo ovdje nas je lokalna zajednica razumila da ne moramo davati ovdje sredstva, mada ide usporenije malo, ali zahvaljujući načelniku i lokalnoj zajednici to je, evo, radi se pomalo i nadam se zajedno 2 godine da ćemo se spojiti sa dionicom koja povezuje Osinju. Ovaj put je, rekao sam malo prije, dosta opterećen jer povezuje i dio Osinje, Crnče i toga, a nekakve su priče, možda sad ovo nije za ovu priču, da bi ovdje na ovim terenima negdje trebalo biti priključak za autoput, onda bi ovaj put još opterećeni bio. Zato nam je to od velike važnosti da se završi ovaj put. Ovaj put nam puno znači. Sada kad bude otišlo na ovo brdo, bilo da traktorom se već ne može proći. A ovdje 6. avgusta bila poplava i ovo je sve bilo u rupama. Ovo je jedan put od velikog značaja koji spaja 2 opštine, znači Derventsku opštinu i Dobojsku, znači sada buduću novu opštinu Stanare, koji povezuje, znači Derventa je sada spojila put svoj dio opštine, znači odradila je, sad očekujemo nova opština da nam gore da spojimo, znači taj put, povežemo opštine 2. Mještanin Gornjih Cerana Zlatko Adžić zahvalio je lokalnoj zajednici za razumijevanje i pomoć prilikom izgradnje puta, što će doprinijeti prije svega boljem životu svih mještana. Ima li omladine, jel ostaje ovdje, čime se bavi? Ostaje ovdje, dosta je van živi, radi, ali kad uđu sa sezoni, svi studenti nigde ne idu, ne kupuju stanove, ne kupuju nigde, znači tu se opredijeli svi na život na selu. Izgrađuju se, znači, maksimalno. I sada ovaj put nam još tu sve uljepšu i donio bolji tak. Načelnik opštine Milorad Cimić istakao je da je svaki metar asfalta na ovom području mnogo znači za mještane. Dobro je da nam se dese lijepe stvari našim sugrađanima. Mahom je to, ja moram reći, ovo su Ceran, to je Osinska mjesna zajednica bivša. Pa na području Osinje 3 putna pravca, na području Sočanice, Crnče, evo odavde ćemo poslati jednu dobru poruku kako smo u ovoj godini iz budžeta opštine Derventa i uz neko sufinanciranje naših dragih domaćina uradili neko lijedno zadovoljstvo i pogledati. Ja sam najsretniji kad se put jako crni, on je tad nov. Iz lokalne uprave najavljuju i gradnju seoskog vodovoda u južnom dijelu opštine. Region. Dragoslav Kosmajac, koji je označen kao najveći narkodiler u Srbiji, još 7 ljudi osumnjičeni za saučesništvo jutro su uhapšeni. Iako označen kao narkodiler, Kosmajcu i ostalima na teret se stavlja poreska utaja. Vijest o hapšenju potvrdio je ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović na vanrednoj konferenciji za novinare u Palati Srbija. Kosmajcu i pripadnicima njegove grupe određeno je policijsko zadržavanje do 48 časova.
Kosmajac i ostala sedmorica uhapšeni su poslije 4 mjeseca intenzivnog rada policije. Kosmajac je uhapšen u Beogradu u njegovoj kući. Hapšenje je obavljeno po nalogu Višeg tužilaštva u Beogradu koje će provesti istragu protiv njih. Lista krivičnih dijela za koje su sumnjičeni je podugačka, poreska utaja, zloupotreba službenog položaja postrekavanjem, prevara, protivpravno zauzimanje zemljišta u sticanju sa krivičnim dijelom falsifikovanje isprave. Svi su srpski državljani, neki su uhapšeni, 4 lica su uhapšena u Sremskoj Mitrovici, ostali su u Beogradu. Što se tiče krivičnih dela, ja ne bih ulazio u sve detalje, ali od podstrekivanja na izvršenje krivičnog dela do poraske utaje, dakle, 5 različitih pravaca rada smo imali. I to je bilo ono što je, da kažem, bilo komplikovano posle tolikih godina ući u sve finansijske tokove, ali kao što se sećate, i mnogi drugi kriminalci u istoriji su upravo prvi korak je bio finansijska istraga koja je pokazivala nedostatke u poreskim izveštajima i poreklu imovine. Stefanović je precizirao da niko od članova porodice Dragoslava Kosmajca nije uhapšen, već Kosmajčevi saučesnici, a policija je objavila samo njihove inicijale. Slučaj Kosmajac bio je aktuelan i prije 15 godina, ali zahvaljujući političkoj volji u Srbiji, sada je dobio epilog, naveo je Stefanović. Mi smo se koncentrisali na ono što možemo odmah da dokažemo vezano za finansijske zloupotrebe, odnosno na nepravilnosti koje smo uočili u smislu imovine koju čovjek posjeduje za koje ne postoje poreklo imovine ili za koje ne postoje uredne poreske prijave. Nakon toga, kada takve, da kažem, krivična dela i kada takve istragu završite u tom smislu, onda vam se otvaraju mogućnosti da idete dalje. Ovo je bio prvi nužni korak na kraju krajeva. Kada FBI radio Al Caponea, to je bio prvi korak koji su mogli da dokažu i na takav način su i postupali. Mi se vodimo logikom da ono što je zakonito, ono što je moguće, ono što policija može da dokaže da bi se u sudskom postupku dokazalo imovina oduzela, bude naš prioritet. Ministar srpske policije poručuje da nema nedodirljivih i onih koji se država Srbija plaši. Kosmajcu i ostalima određeno je zadržavanje do 48 časova, u kom roku će biti saslušani pred tužioce. U istom roku Kosmajac i ostali trebalo bi da budu saslušani kod sudije za prethodni postupak koji će donijeti odluku o određivanju pritvora. Podsjećamo, prije nekoliko mjeseci Dragoslava Kosmajca je predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić označio kao najvećeg narkodilera u Srbiji. U Bijeloj knjizi MUP-a Srbije iz 2001. navedeno je da je Kosmajac jedan od najznačajnijih trgovaca opojnim drogama. Beogradski mediji pisali su da je Kosmajac, prema podacima MUP-a, povezan sa međunarodnim krijumčarima narkotika i u Južnoj Americi, odakle navodno organizuje transporte velikih količina kokaina za Evropu, a odavno ima i uhodnani kanal za krijumčarenje kokaina iz Turske, Bugarske i Makedonije preko Crne Gore i Srbije za zemlje zapadne Evrope. Dolazak predsjednika Srpske radikalne stranke Vojislava Šešelja u Srbiju odgođen je do početka nedjelje zbog pacemakera koji mora da se podesi prije polaska. Rekao je član njegovog ljekarskog tima Milovan Bojić. Ministar za rad Srbije Aleksandar Vulin rekao je da je Šešelja trebalo osloboditi još prije 4 godine, ali i da postoje oni koji smatraju da bi mogli da iskoriste njegovo oslobađanje za izazivanje sukoba. Vulin je novinarima u Narodnom pozorištu rekao da je očigledno da postoje oni koji smatraju da bi mogli da iskoriste oslobađanje Šešelja da na političkoj sceni izazovu turbulencije ili sukobe. Politika je politika, to naravno ne može da destabilizuje ni državu, ne može da destabilizuje vladu, ali je više nego jasna poruka da pravo ne znači ništa i da se i Haški tribunal uvek, kao što je svih ovih godina radio, koristi u političke svrhe. I da se, evo, i teško zdravstveno stanje gospodina Šešelja i sve što se dešavalo koristi da bi se napravilo nekakva politička pometnja. Ja znam da to nije moguće. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić primit će sutra predsjednika vlade Albanije Edija Ramu koji dolazi u zvaničnu posjetu Srbiji. Predviđeno je da Vučić i Rama razgovaraju u 4 oka od 11.10 do 11.30 časova. Poslije tog razgovora planirana je plenarna sjednica delegacija dvije zemlje pa potpisivanje sporazuma, nakon čega će Vučić i Rama dati izjavu novinarima. Albanski premijer trebalo je da doputi u Beograd 22. oktobra, ali je posjeta odgođena zbog incidenta na fudbalskoj utakmici Srbija-Albanija 14. oktobra koja je prekinuta. Na utakmici se pred kraj prvog poluvremena iznad terena pojavio dron sa zastavom Velike Albanije.
U nastavku novosti najnovija vijest. Savez za promjene SDA i Demokratski front potpisali su večeras u Sarajevu programske principe za djelovanje zakonodavne izvršne vlasti u BiH u mandatnom periodu od 2014. do 2018. godine. Programske principe potpisali su lideri stranaka SDS-a Mladen Bosić, SDA Bakir Izetbegović, PDP-a Mladen Ivanić, NDP-a Dragan Čavić i DF-a Željko Komšić. Potpisnici su saglasni da bi to trebalo da bude početak nečeg novog, što bi trebalo da bude kraj politike konflikta i nova stranica u odnosima. U Republici Srpskoj danas je bilo sunčano vrijeme sa temperaturom i do 20 stepeni. Sunčano i toplo i sutra se očekuju u svim krajevima Republike Srpske, a meteorolozi najavljuju da će dnevna temperatura vazduha ponegdje biti i iznad 21 stepen Celzijusa. Banja Luka bi, pored Atine, trebala biti najtopliji grad u Evropi. U našoj zemlji sutra ujutru će po kotlinama i pored rijeka biti magle, u pojedinim krajevima preovladavaće malo dumireno oblačno, tokom dana biće sunčano. Iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda najavljuju da će jutarnja temperatura vazduha biti od 6 do 11, a dnevna od 16 do 21 stepen, u pojedinim mjestima na sjeveru i istoku i stepen 2 viša. Svježe će biti u višim krajevima. Toplo vrijeme sa dnevnom temperaturom do 21 stepen zadržat će se i utorak. Promjena se očekuje u noći između utorka i srijede, kada će na jugozapadu biti slabe kiše. Prema prognozi meteorologa, u srijedu 12. novembra preovladavat će pretežno oblačno vrijeme. Umjerene kiše uglavnom će biti na jugu i zapadu, a povremeno će padati na istoku i sjeveroistoku. Dnevna temperatura od 11 do 16, ponegdje na sjeveru i do 18 stepeni. Kiša povremeno se očekuje u četvrtak 13. novembra, a poslije podne postoji mogućnosti za kratkotrajne pljuskove. Dnevna temperatura vazduha do 18 stepeni Celzijusovih. Poštovani gledaoci, još jednim pregledom vijesti dana završavamo novosti televizije K3. Hvala vam za pažnju i prijatno večer. SDA i DF postigli visok stepen saglasnosti, traže se koalicioni partneri. Savez za promjene sakupio potpise 36 narodnih poslanika za inicijativu za formiranje vlasti. Derventa, asfaltiranje puteva u 5 mjesnih zajednica, vrijednost projekta 150.000 maraka. Srbija, uhapšen Dragoslav Kosmajac i još 7 ljudi. 25 godina od pada Berlinskog zida. Sutra sunčano i toplo, Banja Luka će biti najtopliji grad Evrope.